Na današnjoj sjednici gradskog vijeća je usvojen izvještajno preduzeće razvojno-podnički centar Inkubator Lipnica. Ovo društvo je 2023. godinu završilo sa pozitivnim poslovanjem, odnosno razlika između prihoda i rashoda je pozitivna. Društvo je u ovoj godini imalo u svom centru 49 preduzeća, od kojih su 33 razvijena preduzeća, 9 startup preduzeća i 7 korisnika skladišnog prostora. Ovo društvo je u toku 2023. odnosno sa 31.12.2023. godine izmirilo sve svoje obaveze po osnovu potraživanja radnika, po osnovu dugovanja prema dobavljačima i naplatilo je skoro sve svoje prihode po osnovu potraživanja od kupaca. Ono što je bitno da u ovom centru u 2023. godini od tih 49 preduzeća su zapošljavali 290 osoba, što je jako pohvalno i što pokazuje da naša gradska uprava, odnosno javno preduzeće RPC Lipnica, daju podršku privatnim poduzetnicima, a posebno startup preduzećima koji su 2 godine u RPC-u podržani od strane gradske uprave i RPC-a. Ja ovim putem pozivam i ostale privatne poduzetnike ili imaoce ideja da dođu u naš centar, da sklopi ugovor o najmu prostora. Kao startup preduzeće u početku imaju gratis najam, a kasnije se postepeno povećava. Ono što mi nudimo je isto tako priključak na cjelokupnu komunalnu infrastrukturu pod najpovoljnijim uslovima, odnosno RPC to uradi za sve njih, nisu dužni da hode i da gube dragocjeno vrijeme i novac na priključak komunalnu infrastrukturu, nego to mi uradimo za njih. Mi imamo još par slobodnih prostora, pa evo ja ih ovom prilikom pozivam da dođu, da pogledaju i da nađu nešto što je prikladno njihovom biznisu.